Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite vesti na srpskom jeziku RTK1. Lider pokreta Samoopredeljenje, istovremeno i kandidat za premijera Kosova Aljbin Kurti i vršilac dužnosti predsjednika Vjosa Osmani sastali su se sa vršiocem dužnosti predsjednika DPK Enverom Hodžajem u okviru konsultacije za formiranje novih institucija, a nešto kasnije razgovarali su o formiranju institucije i sa liderom Alijanse za budućnost Kosova Ramušem Haradinajem. Vršilac dužnosti predsjednika Demokratske partije Kosova Enver Hodžaj nakon sastanka sa predsjednikom pokreta Samoopredeljenje Aljbinom Kurtijem i vršiocem dužnosti predsjednika Kosova Vjosom Osmani kaže da je sastanak bio veoma dobar. Hodžaj je naglasio da je glavna tema koordinacije i saradnja na spoljnopolitičkim temama. Tražili smo pojašnjenje njihovog pristupa budućoj politici, jer sljedeći predsjednik ima ulogu u našem predstavljanju, a vlada igra važnu ulogu u oblikovanju spoljne politike, kazao je Hodžaj. Među ovim stavovima koje je izneo DPK, Hodžaj je rekao da su to dijalog Kosova i Srbije i zajednica opština sa srpskom većinom. Kurti i Osmani kao pobednici na parlamentarnim izborima 14. februara pozvali su danas lidere parlamentarnih partija na sastanke. Sastanci su usledili nakon potvrde konačnih rezultata od strane Centralne izborne komisije. Novi predsjednik Demokratskog saveza Kosova Ljumir Abdidžiku rekao je danas da otvara novu stranicu kako bi vratio DSK na zasluženo mesto na kosovskoj političkoj sceni. Predsjednik Demokratskog saveza Kosova Ljumir Abdidžiku rekao je da se raduje sastanku sa liderom Samoopredeljenja Aljbinom Kurtijem i Vjosom Osmani. Kao što sam juče izjavio, čekamo potvrdu sastanka u petak. Budući da ćemo tokom ove nedelje biti u procesu konstituisanja tela, bit ćemo konstruktivni na stranačke poslove i na davanje počasti našim osnivačima, uključujući predsjednika Rugovu, ali i svakog aktivistu koji doprinosi izgradnji i održavanju kosovskih institucija, a ne njihovom rušenju. Izjavio je Abdidžiku. Napomenuo je i da će zvanično poslati predlog za održavanje sastanka. Nacionalni institut za javno zdravlje Kosova saopštio je danas da je tokom posljednja 24 sata testirano ukupno 3570 osoba, od čega je 574 pozitivno. U istom periodu od posljedica koronavirusa preminulo je 13 osoba. Također u istom periodu izlečeno je 394 pacijenta, što je ukupno 65.060 izlečenih od početka pandemije na Kosovu. Do sada je od posljedica koronavirusa preminulo 1715 osoba. Broj aktivnih slučajeva je 11.058. Ekshumirani posmrtni ostaci iz masovne grobnice Kiževak poslati su na DNK analizu Međunarodnoj komisiji za nestale osobe. Izjavio je za Radio Kosova koordinator Vladine komisije za nestale lica Kuštrim Gara. Očekujemo da uskoro dobijemo rezultate DNK analize, nakon čega ćemo odlučiti kako dalje, rekao je Gara. Gara je pojasnio da će iskopavanja u Kiževaku biti nastavljena kada se steknu vremenski uslovi, najvjerovatnije krajem marta. Tokom 2020. godine na Kosovu je obrađeno 9 lokacija, rekao je Gara i naveo je tom prilikom ekshumirano 11 posmrtnih ostataka žrtava rata. U februaru ove godine započeto je iskopavanje na gradskom groblju u Đakovici, gdje su pronađeni posmrtni ostaci žrtava rata. Na srpskom groblju srpske snage su sahranjivale žrtve kako bi prikrili tragove, rekao je Gara. Koordinator Vladine komisije za nestala lica, Kuštrim Gara, najavio da su obezbeđena još dva naloga za pretraživanje lokacije na Kosovu. Tokom ovog meseca biće održan sastanak stručnjaka sudske medicine na kojem će se razgovarati o masovnoj grobnici u Kiževaku. Evropska unija saopštila je da je zabrinuta i da žali zbog odluke Kosova da otvori ambasadu u Jerusalimu. Ovaj komentar Služba za odnose sa javnošću Evropske unije saopštila je dan nakon što je Kosovo zvanično otvorilo svoju ambasadu u Jerusalimu. Stav Evropske unije je dobro poznat i u skladu je sa rezolucijom 478 Saveta bezbednosti UN-a iz 1980. godine, koja poziva sve države članice UN-a da povuku svoje diplomatske misije u Izraelu iz Jerusalima. Sve zemlje Evropske unije kao i delegacije Evropske unije u Izraelu imaju sedište u Tel Avivu, navedeno je u saopštenju. Evropska unija također podvlači svoju jasnu posvećenost pregovaračkom rješenju i izgradnjom na međunarodnom prihvaćenim parametrima i međunarodnom pravu. Evropska unija podsjeća da su šefovi država ili vlada
evropskih zemalja na samitu 2017. godine ponovili da stav Evropske unije o Jerusalimu ostaje nepromenjen. Posle 14. septembra ove godine ni jedno vozilo registrovano na Kosovu neće imati tablice KS, jer će biti zamenjene sa RKS registarskim tablicama. Zbog čega? Zbog toga što se završava petogodišnji sporazum potpisan 2016. godine između zvaničnika Kosova i Srbije u Briselu. Prilikom preuzimanja tablice sa RKS registarskim oznakama, vlasnici vozila moraju registracionom centru u Lapnjem selu da dostave tablice sa KS oznakama, kao i probne tablice. Vozači sa kojima smo razgovarali ističu da nisu detaljno upoznati sa načinom zamene registarskih oznaka. Oni ističu da je to još jedan udarac na njihov kućni budžet. Šta oni misle? Koliko tablice plaćam? Plati KS, plati RKS, plati sad druge tablice, pa to je sve po 30 euro plaćam, pa pola registracije plaćam. Da sramota što se radi, samo ne došla da veća sila ili šta su, ima li neki zakon ili nema, ne postoji, to ne znam. Sada radiš, a tako ako oni kažu, tako mora da bude, ne može šta, džabe nama. Mi ništa ne možemo da promenimo. Da jeste troško i jeste. Ali ne znam kako će da te tablice, da li te, da možda se ide u Srbiju ni sa njime ili ne može. Dokle god ne narede, ja ću da vozim svojima. Kad budu zastavljali da ne smem da idem, sa onda hoću, neću, moram. A inače dok mogu, neću da menjam zato što mi odgovaraju ove tablice. Kako navode iz registracionog centra u Lapnjem selu, do sada se za promenu tablica prijavilo oko 400 vlasnika vozila. Podsjetimo, na osnovu sporazuma koji je postignut između Beograda i Prištine, 2016. godine u Briselu, krajnji rok za zamenu KS registarskih oznaka RKS tablicama je 14. septembar ove godine. I za kraj današnjih vesti, ukratko vremenu, prema prognozi meteorologa, u narednih 7 dana zadržat će se oblačno vreme sa čestom pojavom kiše u nižim i snegom u višim planinskim predelima. U Prištini je danas najniža temperatura iznosila 6 stepeni i sutra nas očekuje vreme slično današnjem, hladno, kišovito, sa najvišom dnevnom temperaturom do 7 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji i ostanite zdravo.